Priliku da se reše kabastog otpada imali su meštani Nove Pazove, Vojke i Krnješevaca, koji su 24. subotnjeg junskog dana izneli ovu vrstu otpada ispred svojih kuća, a pored nesnosnih vrućina, radnici staropazovačkog javno-komunalnog preduzeća Čistoća su od ranog jutra na terenu. Šta su najčešće Novopazovčani za sada iznosili kao vid kabastog smeća? Stare kauče, fotelje, stolarija i tako. U pomenutim naseljima na terenu je 8 ekipa sa kamionima i traktorima sa ukupno 40 radnika ovog preduzeća. Pored svih visokih temperatura mi obavljamo svoj posao, dosta kabastog smeća je izneto i to je za pohvalu građanima. Sljedeće subote nastavljamo sa Starom Pazovom i Golubinicima i zadnja subota radit ćemo u rejonu u Podunavlja. Redovna prolećna akcija sakupljanja i odvoženja kabastog otpada u svim naseljima staropazovačke opštine je besplatna. U pitanju je jedna od dve akcije koje Čistoća sprovodi u toku godine, dok je sljedeća akcija zakazana na jesen.